Udruženje Korak po korak već 13 godina otvoren je centar u kojem su stvoreni uslovi za integraciju osoba sa intelektualnim poteškoćama u normalne životne tokove. Okuplja članove starosne dobi od 18 do 30 godina, a udruženje trenutno broji 20 korisnika. Omar Morenjačkić, član udruženja Korak po korak. Radimo sa njima, imamo kreativne radionice, znači koje sprovodimo, imamo sportske aktivnosti, vodimo djecu, znači na razne izlete, na ljetovanja. Ovaj projekat se realizuje u sklopu UNDP-a, znači LOD 3 projekat jačanje lokalne zajednice koji financira Evropska unija iz sredstava instrumenta, znači za predpristupnu pomoć u iznosu od 2 miliona eura. Uz pomoć mnogobrojnih radionica osobe sa intelektualnim poteškoćama osposobljavaju se za svakodnevni život kao i zapošljavanje, te učestvuju između ostalog na mnogobrojnim sportskim takmičenjima i specijalnim olimpijadama. Tako je 22-godišnja Lukavčanka Sunčica Horozić na jednom od sportskih takmičenja osvojila bronzanu medalju. Medalju sam osvojila u Tuzli, to je Tušan. Znači, to je mi prva medalja, znači brozana medalja koju sam osvojala. Znači, to je znači, državno prvenstvo u BiH u atletici, znači skok udar. Sunčica je izrazila zadovoljstvo kada je riječ o aktivnostima koje pruža ovo udruženje, a jedan od zadovoljnih članova udruženja je i Saša Šunjka. Idemo negdje razne takmičenje, pa na izlete, pa onda išli smo na more u Neum. Zadovoljni smo, pa slušamo zajedno muzike, idemo na muziku negdje. Iz udruženja Korak po korak ovom prilikom pozivaju sve zainteresovane volontere da im se pridruže, kao i roditelje djece sa intelektualnim poteškoćama kako bi dobili određene savjete za djecu, a cilj udruženja za naredni period je uključiti što veći broj korisnika kako bi se integrirali u svakodnevne društvene aktivnosti.